Evo, da samo kažem na samom početku da čestitam svim građanima na jednom demokratskoj atmosferi koja je bila danas u Tuzima i zaista smo dokazali da smo demokratski zrelo društvo. Druga stvar koju želim da kažem da smo mi kao DPS ostali najjača pojedinačna partija u gradskoj, u opštini Tuzi. Dobili smo 11 mandata, a Bošnjaci su dobili 4 mandata i socijaldemokrate 1 mandat, albanska koalicija je dobila 16 mandata po našim saznanjima. A po tim saznanjima nema niko apsolutnu većinu u Tuzima. I ono što još mogu da kažem da smo kao koalicija na državnom nivou dobili 28 mandata, što je zaista dokaz da je opština Tuzi privržena i Crnoj Gori i demokratskim tokovima kojima Crna Gora ide. O tom potom, dogovorit ćemo se u narednom periodu, ćemo sigurno o tome razgovarati. Po ovome kako sada stoji, mi sa našim tradicionalnim partnerima imamo 16, a albanska koalicija ima 16, tako da je nemoguće formirati samostalno vas ni mi, a ni albanske koalicije. U narednom periodu ćemo razgovarati pa ćemo da vidimo šta će biti.